A prošla su tri mjeseca od imenovanja gospodina Andrije Mandića na mjesto predsjednika Skupštine Crne Gore. Za to vrijeme, ova institucija je imala nekoliko imenovanja visokih funkcionera i okončala je niz postupaka. Upravo tim povodom naš gost ovoga jutra je gospodin Mandić. Dobro jutro i dobrodošli u naš studio. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Evo, želim jutro srano da pozdravim sve vaše gledalce i svakako da vam odgovorim na sva pitanja koja budete postavili. Izvolite. Svakako Aha. i samo da napomenemo naše gledalce da se mogu uključiti putem Viber poruke na broj 068-838353. Tako da izvolite i vi da pitate gospodina Mandića sve što vam interesuje i da sugerišete naravno kuku imate nešto. Pa evo da krenemo gospodine Mandiću od ovog najnovijeg pisma koje ste poslali juče ambasadorima Zemalja Kvinte. Čini se da ste tu naveli dosta toga čime bi mogli da se pohvalite. Pa prosto je važno da ambasadore Kvinte obavijestimo dodatno svemu onom, iako su oni pratili rad Skupštine, ali svemu onome što se nalazi negdje u pozadini tog dobrog rezultata ovog najnovijeg saziva Skupštine, jer je on uspio za tri mjeseca da uradi što nisu u gotovo punom mandatu mogli da urade nekolika prethodna saziva. To je činjenica koja zaslužuje da bude visoko vrednovana, ne samo od strane domaće javnosti, nego i od strane međunarodnih predstavnika koji negdje na putu evropskih integracija dominantno šalju izvještaje koji govore o zrelosti našeg društva, da li smo mi prešli neki put koji nas kvalifikuje za brže evropske integracije ili ostajemo da stagniramo u mjestu. Ono što je meni bilo posebno važno mimo ovog što, je, što se negdje stavlja u prvi plan, a to je proces evropskih integracija, Crnoj Gori je bio neophodan i sedmi sudija Ustavnog suda. Sad imamo uh, neparan broj sudija i nemamo potrebe više da brinemo da može neki rezultat biti neriješen kao što se dešavalo ranije i da Ustavni sud ne može donijeti odluku. Sudski savjet radi u punom kapacitetu. Ranije smo imali da je u Sudskom savjetu nedostavio najveći broj ljudi koje kandiduju u Sudski savjet i bira u Sudski savjet Skupština. I ono što je posebno važno, posle toliko vremena VD stanja, mi dobijemo prvog čovjeka tužilaštva Crne Gora. Dakle, vrhovni državni tužilac nije protokolarna funkcija. Nije to menadžer kako žele da ga predstave neko ovih dana, nego to je šef tužilačke vlasti, odnosno šef tužilaštva. A, to je e, prvi čovjek koji ima ogromnu moć, a, koji može da popravi jedno, rekao bih, žalostno stanje koje se nalazi u našem tužilaštvu, da, da su podaci koji su se pojavili u, u medijima, u Skype prepiskama, u a, ponašanju samih tužilaca pokazali da je jedan veliki broj ljudi iz tužilaštva, snažno spregnut sa organizovanim kriminalom i narkokartelim. E to je ono što treba taj novi vrhovni državni tužilaštvo i ne dolazi iz tužilaštva, što mu je bar sa tačke nove srpske demokratije i pogleda kojeg imamo na tu važnu funkciju, što mu je velika prednost. Koalicija za budućnost Crne Gora je podržala njegov izbor. Dobili smo 61. poslanika koji su stali za gospodina Markovića, odnosno Negdje oko 75% parlamenta Crne Gore. I ono što je još jedan kvalitet, što je parlament u prethodna tri mjeseca stalno isporučivao dobre rezultate. Mi smo imali u prethodnim zazivima da se stalno potencijljalo na jednoj činjenici dijalog između vlasti i opozicije, dijalog između vlasti i opozicije i u suštini ispadalo je da je smisao svega dijalog, da sjede ili da neko razgovara, a dijalog je svakako potreban, ali u konačnom potrebni su i rezultati. Ovaj parlament za tri mjeseca je uradio nešto što nije su, kažem, prethodni u više saziva. Veoma sam ponosan na tu činjenicu. To nije zasluga jednog čovjeka, ni predsjednika parlamenta, ni potpredsjednika. To je zasluga svih onih ljudi koji su shvatili odgovornosti svih naših poslanika koji su znali da sa udruženim i zajedničkim akcijama u pravcu rešavanja problema građana Crne Gore možemo da se predstavimo u mnogo boljem svijetlo nego što je to bilo ranije. A mislite da. da su svi shvatili, svi poslanici shvatili značaj Skupštine i koliko je njen rad, odnosno kvalitetan rad, značajan za cijelu državu i zajednicu? Ima li pa, oni koji odstupaju? <laughs> nekako je u vrijeme potpune dominacije u vladanju Crnogorom Demokratske partije socijalista, skupština doživljavana kao protočni bojler za ono što se kuvalo u vlade. I onda jedna partija koja je imala dominantnu ulogu, onda je skupština njoj služila kao servis za one ideje koje je osmešljavala vlada. U svim državama skupština je najvažnija, zakonodavna i kontrolna, najvažnija ustanova institucija u Crnoj Gori. E ta najvažnija ustanova, ja mislim da zauzima mjesto koje joj pripada, U Skupštini se donose zakoni, inicijative potiču i od vlade i od poslanika, može čak po našem ustavu i od grupe građana. U Skupštini ima nadzornu i kontrolnu funkciju koju može da koristi maksimalno i mi sad u ovom periodu koji je pred nama željeli bi upravo da ojačamo taj dio uloge parlamenta, da nadzorna i kontrolna funkcija bude mnogo veća nego što je bila prije. To znači da će naši odbori imati sve veći broj i kontrolnih i konsultativnih saslušanja, a svakako da ćemo se truditi da na one, na ona pitanja o kojima je diskutovala naša javnost, koje interesuju naše građane, a da državni organi, recimo tužilaštvo ili policija, nije su odradile svoj posao, da imamo i anketne odbore koji će se baviti tim pitanjima, to su vrlo, interesantne stvari. Sjećam se kao opozicionar, vodio sam anketni odbor o od Telekomu Crne Gore. Nakon toga je došao taj sudski epilog vezano za korupciju prilikom privatizacije Telekoma Crne Gore. Dakle, kada bi se otvorile u Skupštini i takve radnje, kao što može da radi anketni odbor, mislim da bi nekako i drugi organi koji su na prvo mjesto zaduženi da obavljuju te poslove, da bi bili mnogo efikasniji. Tako da ću kao predsjednik parlamenta, svakako na kolegijum, u razgovorima sa šefovima klubova poslanika, u razgovoru sa potpredsjednicima parlamenta, potencirati tu temu da naša kontrolna i nadzorna funkcija bude što prisutnija i što više koreštena. Koliko je bitno upravo da, recimo, kroz ta bitna imenovanja, kao što je bilo imenovanje VDT-a, da vidimo da u Skupštini te bitne stvari za cijelo društvo, za Crnu Goru, imaju veliku podršku kao što je to bilo u slučaju kada je imenovan gospodin Marković i kakvu nam to poruku šalje. Da li polako, da kažem, stajemo je to da se izrazim tako na neku zelenu granu i da počinjemo da, da ličimo na neko zaista demokratsko društvo. Može li se tako reći? Podsjetiću vas od one večeri kada sam biran za predsjednika parlamenta, kada je negdje do zore Uh, mijenjali se opozicioni poslanici i utrkivali se ko će više da me uvrijedi ili ko će ružnije da govori o meni. Ja sam to sve istrpio znajući da imam jednu važnu misiju i da treba da pokušam kao neko ko je dugo u politici, a najduže sam poslanik u Skupštini Crne Gore od svih kolega, da se pomiri Crna Gora. Crnoj Gori je potreban mir, Crnoj Gori je potrebna stabilnost, Crnoj Gori je potrebno pomirenje jer je prethodnih godina i prethodnih decenija Crnogorsko društvo samo dijeljeno po raznim osnovama i Crnoj Gori je potrebno a, jedan kvalitetni život od onog kojeg smo naslijedili od prethodne vlasti. Što se nesumljivo vidi po ovome što su uradile prethodne vlade, mi vidimo koliko, se poveća, koliko su se povećale plate u prosvjeti, koliko su se povećale plate u zdravstvu, koliko su se povećale penzije u Crnoj Gori. Dakle, jedno domaćinsko upravljanje za posljedicu ima to da svi ljudi imaju bolji život nego što su ga imali u onom vremenu kada su dominantno teme koje nas dijele bile prisutne. Dakle, neko je želio da na prvom mjestu budu teme koje nas dijele, a na drugoj strani odvijao se jedan strašan organizovani kriminal sa onim Uh, posljedicama koje su pogubne bile po naše društvo, od kojih je svakako najpogubnije gubljenje ljudskih života. Mi imamo 60-70 mladih ljudi koji su ubijeni u, u Crnoj Gori, uh, a oni su žrtve uh, jednog lakog obećanja, te kriminalne strukture koja je bila spregnuta sa, vla, sa vlastima u Crnoj Gori, gdje se obećavalo da možete preko noći da se obogatite ako ste spremni da radite neke protivzakonite radnje ako ste spremni da uradite nešto ružno. I onda taj lako zarađeni novac na kraju imao fatalne posljedice, na jednu stranu da su ljudi gubili života, a na drugoj strani da mi imamo teško kvarenje našeg naroda. Da vidite koliko je problem narkomanija u Crnoj Gori. Pa nije, nije su ti narkotici stigli sa neba, niti ih je donio neko ko nije odavde iz Crne Gore i organizovao tu mrežu prodaje po Crnoj gore. Dakle, mnogo toga mora da se mijenja, institucije moraju da rade svoj posao, velika je odgovornost na policiji Crne gore, evo smo konstituisali ključne elemente tužilaštva, sada treba da vlada odradi onaj posao koji očekujemo da će brzo biti završena, to je uspostavljanje tih bezbjednostnih struktura da i oni na kvalitetan način rade posao za koji su namijenjeni i za koji su uh, ustavom i zakonom predviđeni. Vjerujete li imamo kadra za to? Pa mi imamo kadra puno. Ja samo bih želio da kažem da smo mi mala zajednica, oko 600.000 stanovnika i da tu postoji za taj broj stanovnika veoma a, dobro kadra, ali ja imam sada povjerenja u ljude koji nisu bili izloženi i mislim da je to pravilan pristup ljudi koji nisu bili izloženi tom izazovu prljavog novca i saradnje sa kriminalnim strukturama. Tu prvenstvo govorimo o bezbjednostnim strukturama strukturama, jer ako je neko učestvovao u švercu cigara, u švercu narkotika ili pomagao kao neka logistika taj šverc, a danas treba da kažemo da je to profesionalac koji treba da preuzme poluge moći u svoje ruke, ja mislim da je to pogrešan pristup. Mnogo, mnogo mi je bliže, meni kažem, mnogo bliže Da dođu neki ljudi sa strane koji nisu bili dio tog sistema, ali za koje samim ti što dolaze sa strane imamo garanciju da nije bio dio i da nije mogao biti kontaminiran sa utjecajem organizovanog kriminala. A to, nije to kvantna fizika pa da se ne može brzo ovladati tim vještinama Izvini Miliko, dok, dok smo, Milojko, dok smo još na polju uh, kriminala, bezbjednosti i ostalog, da prokomentarišemo i hapšenje uh, jučer, uh, juče uh, turško udržavljanje Binalija Čamgoza u, u Crnoj Gori do skoro štićeno lice kod nas. Kako komentarišete ovaj čin pa evo, za malo da dobije i azil? Pa ja mislim da uh, sve te među, međunarodne uh, potrage koje su usmjerene prema licima koja se nalaze u Crnoj Gori, da tu treba da budemo efikasni. Ali prethodno, samo da su utvrde činjenice vezane za kriminalna dijela koja su počinili u Crnoj Gori. Ako nema tih opterećujućih elemenata, ja ne vidim razloga zašto onim državama, to je s našim partnerima, ne bi takva lica isporučivali. Ako ima neke kriminalne posljedice i kriminalne radnje koje počinu u Crnoj Gori, svakako taj proces dovesti do kraja i utvrditi konkretne činjenice i opet postupiti na isti način. U, vezano za ovog čovjeka iz Turske, ja ne znam sve detalje, čujem da je bio po jednom, pod nekom vrstom zaštite. E, će se vrlo brzo, znate, ovo je sada došlo jedno novo vrijeme u, u kojem ništa ne može da se sakrije i sve će se saznati. Ako bude nečije odgovornosti, taj će svakako i odgovarati. Vi ste malo prije pomenuli da, da smo mala država i to je činjenica od, od 600.000 stanovnika. E, pomenuli ste to da imamo kapacitete i kadrove koji mogu da odgovore izazovima. A da li je možda u, u nekom smislu e, to i jedna vrsta prepreke e, znamo za onu rečenicu da u Crnoj Gori svi svakoga znaju. Da li to može da bude prepreka u nekom ostvarenju i tom cilju kome mi svi eto, zajedno težimo? Pa ja mislim da ne može, jer ovo što se svi znamo, to, to je, ima i veliku prednost. Vi u Sjedinjenim američkim državama ili u nekoj velikoj državi a, gdje se ljudi ne poznaju, morate da budete a, sa jednim drugačijim pristupom nego što je pristup u, u Crnoj Gori. Tamo recimo kada policajac u kasnim večernjim satima zaustavlja automobil, mora uvijek da bude sa oružijem u ruci ili u pripravnosti jer ne zna ko se nalazi. U Crnoj Gori se, kažem, gotovo svi poznaju. Ne. Tako da o, taj male zajednice i male države daju po meni mogućnost jednog humanijeg pristupa među ljudima e, da ne bude da je zakon samo najmač koji svakoga siječe komu se nađe na put. U Crnoj Gori kao maloj državi. Omogućeno nam je i Bog nam je dao takvu priliku da možemo, ako ima iskrenosti, ako ima saradnje, ako ima pomirenje, ako ima dobre volje, da možemo da prosto uredimo ovu zemlju, da budemo svi ponosni i da budemo svi zadovoljni što živimo ovdje. Možda će nam trebati vremena za to, jer evo vidjeli smo preliminarne rezultate popisa gdje vidimo da imamo 630.000 stanovnika, od čega je nekih, kažu, stotinja hiljada stranaca. Kako vam se čine ti podaci? Pa ja, da pa ja mislim da je, ili, da je to ono što, što, smo, što smo svi i očekivali, ali ja bih uh, prvo želio da čestitam Monstat. Odradio jedan Brzinski. nevjerovato veliki i dobar posao, uzimajući u obzir sve one peripetije, pokušaje bojkota popisa, onda zahtjeve političara koji su željeli da izbignu da dođe do bojkota popisa jedan od tih sam bio i ja svakako, pa dogovor parlamentarne većine i opozicije, pa pronalažene rešenja. Sad možete zamisliti koliko su puta ti ljudi u Monstatu morali da podešavaju svoje procedure nekim dogovorima A, i to je ovo što sam pričao malo prije o maloj državi. To, to postoji mogućnost kada ste mala država, da možete tako da, da, da funkcionišete. Ali, sada je završen posao i da je obrada podataka, veoma pažljivo ćemo sačekati te obrađene podatke, svakako ću se zalagati za to da ti podaci, da se omogući ono što smo i dogovorili, što je posebno dobar bio za aktiv opozicije, da ne ispadne da kritikujemo opoziciju, a to je To je ovaj softver koji će svakom građaninu omogućiti da provjeri da li je tamo unijeto odno što je što je on upisao na svoje svoje sve smije, je li tako? i da dobijemo podatke da dobijemo podatke koji će biti relevantni za svakoga vidimo da na sjever prazni to je ono što smo i mogli pretpostaviti dakle potrebna nam je drugačija politika za sjever moramo što prije da završimo autoput prema Srbiji moramo da rekonstruišemo prugu od Bara do Beograda moramo da otvorimo naše planine naše planine da uradimo drugačiju infrastrukturu Mislim da podstaknemo taj sjever koji je, ja mislim, jedno veliko i dragoceno bogatstvo Crne Gore, da nam ljudi ne idu sa sjevera. Sjever, na sjeveru žive sposobni, pametni ljudi koji u tom izboru, da li je lakše otići negdje na primorje, pa onda sa malo rada zarađivati u turizmu, ali kada shvate da i na sjeveru će doći turisti, ako budemo imali pravu ponudi, da oni mogu u svojoj kući, da oni mogu na svom imanju, da oni mogu u ambijentu gdje su odrasli da prihoduju i da zarađuju, mislim da će stanje u Crnoj Gori da se mijenja. Ono što je problem, to je taj demografski problem, da od popisa do popisa u Crnoj Gori živi sve manji i manji broj stanovnika. Državna politika, kada se obljave konačni rezultati, bi trebala da ide u pravcu kako da Crna Gora bude naseljena. U Crnoj Gori je Crna Gora ima potencijala da u njoj živi više od milion stanovnika, neko kaže čak tri miliona stanovnika. I ako se nastavi ovaj tempo pražnje na Crne Gore, a kada Crna Gora uđe u Evropsku uniju, to su pokazali iskustva svih drugih novoprimljenih država, onda veliki broj građana, što iz radoznalosti, što i želje, napušta državu u kojoj se nalazi. Mi moramo biti spremni za taj trenutak. Tako da sam imao jedan vrlo interesantan razgovor u Istanbulu sa našim iseljenicima koji su sa jednom velikom željom govorili o tome kako im se dugi niz godina obećavalo državljanstvo Crne Gore, ali oni nisu mogli da dođu do njega. Imamo skoro 30.000 ljudi koji žive u Crnoj Gori koji nemaju državljanstvo Crne Gore. Imamo na desetine hiljada u bivšim jugoslovenskim republikama koji su iz Crne Gore, a nemaju državljanstvo Crne Gore, svi su odavde ili su im roditelji rođeni tu ili su oni rođeni tu. I taj restriktivni zakon o državljanstvu To je nešto što Crna Gora kroz jednu diskusiju, kroz jedan razgovor, kroz ciljeve koje treba da postavimo, od kojih je, kažem, ovaj cilj važan da nas bude što više u Crnoj Gori, da taj zakon se njegovom promjenom možemo povećati broj građana Crne Gore, a to onda znači i viši prihod, i više onih koji plaćaju porez, i više ideja, i više konkretne akcije, i to samo može biti na korist svih građana. Da. cijele zajednice. Tako je. E, kad ste to pomenuli, evo stižu, stižu pitanja, samo da znate, čini se da su ažurni gledalci nego jutrima prije, pitaju e, kada ćete početi sa hapšenjem Đukanovića, Aca, Ane i tako dalje finansijskih kriminalnih akcija. Pa onda kažu e, šta ćete uraditi za srpski narod koji je 30 godina progonjen, koliko vidim e, zbog dešavanja u elektroprivredi Crne Gore, evo izabrali opet, kažu, lice koje je iz DPS-a. Pa prvo da, e, ja učakujem sa izborom vrhovnog državnog tužioca da se otvore ove sve teme o kojima se pričalo i o kojima su posebno mediji odradili svoj posao e, kriminalnih radnji iz prethodnog perioda. Vidimo da je nedavno završeni kongres DPS-a, da je izabrano novo rukovodstvo, da se to novo rukovodstvo, birajući između dva puta, jedan put je put kontinuiteta i drugi je put u strankama kada se miniju rukovodstva diskontinuiteta. Mi smo vidjeli po posljednjim nastupima ljudi koji čine to rukovostvo da su se oni opredijelili za potpuni kontinuitet. Svi su se predstavljali da su oni onaj bivši predsjednik, tako da znači možemo da računamo da će ta partija nastaviti da bude, kao kako se nekad govorilo u Savjezu komunista, na Titovom putu, samo što će sada biti na nečijem drugom putu. Zato je neophodno da državni organi odrade svoj posao. Mi smo po medijski u parlamentu, na svakom drugom mjestu, tražili da dobijemo odgovore vezano za kriminalne radnje koje su počinili bivši visoki funkcioneri uh, bivšeg režima. To je posao glavnog specijalnog tužioca i posao tužilaštava. Uh, mi smo vjerovali, evo imamo tu portal Borba koji vrlo često broji dane od pojavljivanja nekih prepiski zašto neko nije saslušan, pa da su utvrdi ili to nešto podmetnuto, ili to kontaminiran skaj, nije kontaminiran skaj. Ovako je najgore kada ostaje sve nekako nerazjašnjeno. Imamo ovu situaciju ničije kuće. Imamo svjedočenja Duška Kneževića koji se nalazi u, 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 u Velikoj Britaniji, koji kaže da može mnogo toga da govori o referendumu o privatizaciji Telekoma, jer je on bio čovjek koji je bio najbliži sa tim bivšim rukovodećim političkim strukturama u ovoj zemlji. A, kažem, može, ako, ali... ono što možemo mi da uradimo, evo ono što kažem, pozivamo, dakle, tužilaštvo da se bavi svojim poslom, da se pozabavi tim pitanjima suočavanja sa našom prošlošću, vladavine bivšeg režima, a ono što možemo mi kao parlament da uradimo da formiramo anketne odbore. Pa ćemo mi pozivati ta lica, pa ćemo imati prilike da svjedoči taj Duško Knežević, pa ćemo da pozovemo i drugu stranu, da pred javnošću Crne Gore oni saopšte svoje viđenje. Mislim da je da, da bi tako jedno nametanje teme, jer očigledno temu treba nametnuti, evo dvije, tri godine ništa nije urađeno, da sa nametanjem teme mogli bi doći do nekog suočavanja sa istinom. Da ne bude nikakve zabune, ja ne želim da se bilo kome šta podmetne jer smo gospodin Milan Knežević i ja žrtve jednog velikog podmetanja i 7-8 godina se povlačimo po sudovima i maltretiraju nas zbog toga što je neko želio politički da nas diskvalifikuje. Mi ne želimo nikom ništa da podmetnemo, samo da odgovara za ono što je počinio. Da se jedan gram krivice ne doda bilo kome bez ono za što treba da odgovara. Tako da je taj pošteni i fer pristup koji ima ova nova vlast Mislim da je korektan, ali također insistiramo i na vremenu. Davno je bio 30. august 2020. godine. Od tada, evo sada, konstituisane sve, imamo službe bezbjednosti, imamo informacije, ali ta dinamika kojom bi trebalo odgovoriti na zahtjeve građana i većinske Crne Gore nekako je potpuno upitna. Dakle, ste saglasni da bi trebalo bržom dinamikom da se kreće? jer građani uvijek kao... E da je trebalo, čekamo, nego trebalo je do sada da bude završeno. I treba stalno prozivati one koji to treba da rade. Kažem, šta je mogućnost parlamenta kao majke svih vlasti? Ona kroz kontrolnu i nadzornu funkciju može da poziva, da razgovara sa tužijocima, da razgovara na odboru za bezbjednost, sa predstavnicima službi bezbjednosti i može samo da napravi jedan iskora kroz formiranje anketnih odbora, kroz kontrolna saslušanja, da se vrši pritisak, da se taj problem riješe. Činili vam se, evo, pa ćemo se nadovezati svakako na pitanje e, gledalaca, e, imamo more skaj prepiski. E, imamo tu raznorazne, vrlo zanimljive činjenice, ali da li vam se čini da to sve nekako prolazi, bez nekog epiloga i da baš zato što ih ima u tolikoj količini jednostavno ljudi ne mogu sve da pohvataju, vjerojatno ni oni koji bi trebali time da se bave ne mogu da, da u pravom smislu te riječi dođu do, do, do rezultata. Rad vam kažem jednu jednostavnu stvar. Ovo je mala država i ovdje svi sve znaju. Ja se sjećam kada je nekadašnji demokratski front, a posebno su tu bili agilni njegovi lideri i prednjačaju gospodinu Nebojša Medojević. kada su sve ovo što se sada pojavljaju na Skaju pričali 7-8 godina ili 10 godina u parlamentu. I onda je postojala jedna organizovana akcija kada sve on to ispriča ili kada ispričamo ko poslanički klub da kaže imate li vi dokaza za ovo. Sada počinju da se pojavljuju dokazi. Biće ih naravno sve više i više jer vi ne možete istinu i ono što se dešavalo, vi to ne možete zatrpati, da to nije postojalo. Postoje tu velika svjedočanstva. Pogledajte ove nekratine. Pogledajte ljude čiji je stil i način života uopšte ne odgovara njihovim primanjima. Nije to... I kako to baš da su to ljudi koji pripadaju bivšem režimu ili pripadaju službama, bivšim službama bezbjednosti ili pripadaju raz, ili su članovi njihovih porodica. Kako se to baš poklopi? Znači, svi sve znamo i kako su ovuda tutnjeli kamioni puni cigareta, kako se švercovalo, kako su se narkotice švercovali, kako su se pljačkala kroz privatizaciju državna preduzeća, kako su se namještali tenderi. Pa to nije nikakva tajna. Kažem, prednost malih zemalja je da se sve zna. Je sada neko ko je zadužen da otvori i otpakuje čitav slučaj jer narod traži, narod želi da se ispoštuje pravda. Narod taj osjećaj za pravdu je veoma prisutan kod naroda u Crnoj Gori. I oni koji su zaduženi da se pravda ispoštuje, oni evo tri godine, kako to prolazi pored njih, bave se jednim ili drugim slučajem, kao da neka nevidljiva ruka iz inostranstva upravlja, pa kaže možete ovoga, ali nemojte onoga. Ovoga puštite, ovaj nam je važan, odnosno stavite ga tamo, nemojte se njim baviti, bavite se sada nekim trećim. Postoji <kuh> li zaista ta ruka? Možemo li reći da, da postoji? Sumnjate li da postoji? A gledajući insistiranje na nekim političkim procesima koje je počeo bivši režim i bivše tužilaštvo da i dalje na tome istrajava i ovo novo tužilaštvo, a da istovremeno ne otvara nove slučajeve za koje svi znaju da postoji i za koje se pojavljuje more dokaza, da imate i dalje to da se nastavlja. Znate, um, različite tretmane, različite tretmane i ovih koji su privedeni i prema kojima se e, postupa u, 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 u samom sistemu današnjem, različite tretmane, recimo vezano za stavljanje i oduzimanje imovine, vezano za blokiranje imovine. Pa nekome se blokira i ono što mu je od pradjeda ostalo, a nekome za koga postoji svi dokazi, njemu se ništa ne blokira. Uh, tako da veoma sam, veoma sam zabrinut, kažem, zbog toga što primjećujem, ja to primjećujem, evo, da Bog da ne bilo tako, ali ja to primjećujem, da postoji opet jedna vrsta selektivnosti koja nije dobra. Narod očekuje i narod traži, dajte nam ljudi pravdu, mi smo ovu vlast mijenili 30. augusta sa većinom od 50 plus 1 Sada je na posljednjim izborima preko 60% građana Crne Gore je glasalo za ideju pobjedničko 30. augusta da se ovdje Crna Gora suoči sa vlastitom prošlošćom. To ne je samo da se suoči sa onom prošlošću koja je davno bila, nego sa ovom nedavnom prošlošću koja je negdje za žrtve imala sve građane Crne Gore kroz pljačku onih koji su trebali da nas zaštite od pljačke. Možete zamisliti da dobijete tu visoku čast da vodite jednu zemlju, da budete ministri da upravljate onim najvažnijim nacionalnim resursima. I vi to sve upotrebite da bi napunili džepove svoje i svojih prijatelja, a znate da direktno kradete tog momenta iz džepova nekih drugih građana. Sada kada se sve to promijenilo i kada mi želimo da, da više nikada ne bude tako u Crnoj Gori, moraju da postoje presude, moraju da postoje procesi, ne da je to osveta, nego to je pravda. Ne osveta, pravda. Da postoje procesi, da postoje presude koje će poslati poruku mladoj generaciji da više nikada tako niko ne postupi. Jer ako to ne bude kažnjeno, ako, ako se ne budu ti ljudi suočili sa zakonom, pa mi ćemo da imamo pojavu da će neko novi da kaže vidi kako su ovi odlično prošlo, ajmo i mi da probamo. Zagovornik sam snažnog djelovanja države u pravcu utvrđivanja krivičnih i drugih odgovornosti sa onom važnom akcijom oduzimanja imovine koja je stečena kriminalom organizovanim ili običnim, manje mi je važno, ali je ona da znaju ljudi da se ne isplati baviti se kriminalom. Možda i uz to što ste vi sad potvrdili da, da je da vrijeme prebrano, prolazi, da za to vrijeme nije urađeno. Mnogo i građanima još postiče ih da misle da se ništa ne radi, da ova vlast neće uraditi ništa, a obećala je mnogo, jer evo vidim, kažem vam, čitam poruke, piše da šta, šta ćete uraditi od onoga što ste obećali za 30, posle 30. augusta da će biti urađeno, kad će više DPS da se makne. Pa DPS, sad moramo da razdvijemo DPS od nekadašnjih glasača DPS-a. Kada je DPS izgubio 30. augusta, mnogi ljudi koji su glasali DPS uh, ili podržavali tu politiku ili bili dio te politike odlučili su da ih više ne podržave. I neki su od njih koji, se, uh, koji su željeli da imali ambicije, počeli su da grade karijere u nekim novim strankama. Vjerujte. Naime, njih je došlo u demokratski front. Nas su doživljavali kao arhi neprijatelji, ali te nove stranke koje su se stvarale, neki ljudi koji su napuštili DPS, došli su tamo. Sada ljudi prepoznajući istorijat pojedinih od njih, pošto smo mala zemlja pa se svi znamo, onda kažu nije se makao DPS. DPS je ona politička stranka koja je sada održala kongres, koja je stranka kontinuiteta, koji nastavlja na fonu bivšeg predsjednika stranke da vodi politiku, usnažu njegovu podršku i uz njihovu jednu vjernost i odanost onome što je on radi u prethodnom periodu. To je DPS. Van toga, nekadašnji glasači DPS-a više nisu tamo. Prethodno pitanje koje je bilo, koje nisam odgovorio, odnosio se na srpski narod. Srpski narod je bio teško diskriminisan u vrijeme vlasti režima Mila Đukanovića. I od 30. avgusta mnogo se toga promijenilo, ali je bila tako velika nepravda prema srpskom narodu da se za ove tri godine nije moglo sve ispraviti. Ne, recimo, kroz recimo, politiku zapošljavanja, najviše ljudi, ovo što kažu partijska zapošljavanja, najveći broj ljudi na birovu bili su pripadnici srpskog naroda koji nisu mogli da se zaposle u vrijeme vlasti DPS-a. Sada kada je krenulo zapošljavanje ljudi u elektroprivredi, u novim preduzećima, u rudnik uglja, ne znam, u, u različitim strukturama, upravo ti ljudi sa birova koji su došli, nije bilo nekih drugih nego ovi koji su bez posla. I onda neko priča kaže nemaju svi iste šanse. Ovi mučenici 30 godina i te 20 godina nisu imali nikakvu šansu i sada kada su dobili šansu, sada treba neko da im kaže vi nemate pravo na posao. I ko to da im kaže? Vi nemate pravo na platu. Svaku u ovoj zemlji mora da ima pravo na posao, mora da ima pravo na platu, jer i oni, njegova porodica imaju pravo da ručaju kao i druge porodice i da zarade to na pošten način. Da ne moraju da idu u kriminal. Svaki ima pravo na to. I posao vlasti je upravo da organizuje Tako, takav život da one devijacije, a ovo nije bila devijacija, ovo je bila strašna stvar, potpuna diskriminacija jednog naroda, da se te devijacije ispravljaju, a posebno da se ispravi ta teška diskriminacija prema jednoj tako brojnoj, evo vidjet ćemo sada kada se objave rezultati popisa, ja mislim, veoma, veoma brojnoj nacionalnoj grupi koja živi u Crnoj Gori, to je srpskom narodu. Da. Da, da prokomentarišemo, pošto i dalje pitaju, kako komentarišete izbor direktora elektroprivde Crne Gore koji je iz DPS? To je ona priča što smo je pomenuli malo ja, prije, da je veliki broj ja, bivših ja, funkcionera ja, i glasača. Da, da čovjek nije iz DPS-a, niti bi mogao biti izabran. Ne, ne za što je iz DPS-a, nego da je imao i moje određene kvalitete, očigledno da ti kvaliteti koje i reference, tamo se prijavilo bilo mnogo ljudi, mnogo ljudi je apliciralo, Ja poznajem neke od tih ljudi, dvojicu koji su nekada bili i članovi naše stranke, ali nisu prošli, prošli su, prošao je ovaj čovjek. Ja ne bi to komentarisao, vidjet ćemo kakvi su rezultati novo izabranog direktora, vrlo brzo ćemo saznati. A i taj upravni odbor novi koji će se izabrati, odnosno bor direktora, će biti u prilici ako ne bude zadovoljan rezultatima da ga smijeni pa da uh, izaberu novoga ako budu zadovoljni da ga nagrade. Nama je elektroprivreda uradila fantastičnu stvar, nikada bolji rezultati u istoriji elektroprivrede, nikada bolji rezultati u istoriji rudnika, uglja, najveći dohodci i sada se vodi jedna velika bitka koju ja prepoznajem. Vi e, znate da je, da, su, da je veliki broj preduzetnika bliskih bivšem režimu sve ove naše potoke po Crnoj Gori uveo u cijevi i prodaju električnu energiju elektroprivredni Crne Gora. Oko 150 miliona su oni uzeli od građana Crne Gore zarade što su prodavali prethodnih godina tu električnu energiju elektroprivredi koja, ih je, koja je kupovala 1 MW po 110 evra, a prodavala građanima po 40. A to je mogla te, recimo kada je bila te sve potočiće, mogla je elektroprivreda da izgradi, da sve te mini elektrane budu u vlastištu elektroprivrede. Danas kada elektroprivreda ima preduzeće Solar Gradnju i kada su završili projekat 3000+, primjećujem prosto jednu snažnu kampanju protiv tog preduzeća koje, će, koje je najperspektivnije i najbolje preduzeće po meni u Crnoj Gori, jer tamo ljudi rade za razliku od većine preduzeća gdje se malo radi i kao i u državnoj administraciji kakav je napad na to preduzeće i tačno prepoznajem tu sad novu nevidljivu ruku da se nekako uguši inicijativa elektroprivrede, da najveću korist ima to naše najvažnije preduzeće, nego da se opet napravi prostor za ove iste mangupe kao prošli put, da oni to grade pa da prodaju elektroprivredi Crne Gore po nekoj većoj cijeni. I vodi se velika bitka. Ja imam potpuno povjerenje u Milutina Đukanovića i sve one ljude I pripadaju toj novoj vlasti, da ćemo se izboriti i da će elektroprivreda da ima još veći profit nego što je imala prošli put, da će zapošljavati ljuda, ne otpuštati ljude, nego da će zapošljavati još ljudi. Nama trebaju ti zeleni izvori, ta, ta zelena energija, to je potrebno Crnoj Gori, da izbjegnemo sve ove uh, ekološke uh, probleme koji se javljaju sa tim drugim izvorima energije, Tako da, kažem, na tom primjeru, evo govorio sam o elektroprivredi Crne Gore, ali na tom primjeru koji negdje pripada dijelom u odgovornosti političke organizacije kojoj pripada nekadašnjeg demokratskog fronta i koalicije za budućnost Crne Gore, govorimo o tome. O ovim stvarima koji koalicijonim sporazumima nisu pripali nama i ne možemo da se bavimo njima kao što je pitanje bezbjednosti, znate koliko je koliko je struktura iz inostranstva intervenisala i tražila da se mi ne bavimo tim pitanjima. Tu smo hendikepirani jer ne možemo mnogo da pomognemo, ali svakako možemo sa mjesta i skupštine otvarajući, pro, otvarajući pitanja u odborima nadležnim, kroz kontrolna i konsultativna saslušanja, od, formirajući anketne odbore koji će se baviti konkretnim pitanjima, možemo da vršimo pritisak na bezbijednostni sektor, možemo da tražimo, očekujemo i također vršimo pretisak na tužilaštvo da radi svoj posao. I ne tražimo ništa da se radi izvan zakona, nego samo da se radi brže, efikasnije i bolje. Čini se da kad ste, kad ste stupili na funkciju da se od vas nije očekivala olika otvorenost i transparentnost da su pripisivali da ćete da ispostavljate račune Rusi i da ovo, da ono, a čini se da evo samo ovim pismom koje ste juče uputili vašim kontaktima sa ljudima iz Evropske unije dokazujete suprotno. Čup. Crna Gora je uh, odobrala svoj put, mi smo potpisali koalicijalni sporazum i ja nisam uh, da nova parlamentarna većina uh, mora da radi sve ono što je definisala prethodna parlamentarna većina i da brani sve ono što je uh, bilo važno za prethodnu parlamentarnu većinu. Ali mi imamo ispetivanje javnog mjenja koji govore da 80% građana želi da vidi Crnu goru u Evropskoj uniji. To je uh, To je naravno zadatak koji treba da sprovedu svi političari koji se obraćaju tim građanima i traže od njih glasove. To je želja građana. Kao što imaju neka druga pitanja koja su bila za bivši režim važna, a koja nam sada ispostavljaju u vidu nemojte to da dirate, ostavite to. Pa promijenila se vlast. Pa narod više, ili većina naroda više ne misli kao što je bilo u vaše vrijeme. I oni žele da se nešto promijeni. Ima kada imate kuće, sređeni stan, pa posle izvjesnog vremena možete sve i najbolje uređeno kažete želim nešto da promijenim. Prosto ljudi imaju potrebu, ljudi imaju potrebu da nešto mijenju, ljudi imaju potrebu da nešto napređuju, ljudi imaju potrebu da traže neka nova rešenja. E ono što želi da uradi ova vlast i parlamentarna većina, to je da kroz ta nova rešenja idu u susret potrebama i željama građana Crne Gora. To je... Naš posao, to je naša dužnost, koliko ćemo biti kreativni, koliko ćemo biti uspješni, to će ocjenjivati građani na nekim narednim izborima. Kažem, ono što je za, sada važno, posle tri mjeseca formiranja Skupštine Crne Gore, odnosno konstituisanja parlamentarne većine i izbora vlade, možemo da kažemo da smo uradili veliki posao. Niko nije očekivao da ovo možemo da uradimo za tri mjeseca i Crna Gora djeluje kao jedno veliko iznenađenje svim onim važnim međunarodnim adresama kao i ljudima u Crnoj Gori koji su vjerovali da se mi ne možemo dogovoriti, da mi ne možemo formirati većine koje su tako visoko propisane. Ali evo, dobra stvar urađena, možemo da se pohvalimo i našim ljudima, a možemo svakako i ovima sa strane da kažemo mi smo ozbiljna politička struktura, mi možemo da napravimo pomake za koje vi nijeste mogli ni da pretpostavite da mogu da se desi u tako kratkom roku. E sad, da, ono što je bilo aktualno prethodnih sedmica, da kažem, bila je ta zastava trobojka koja se našla u, u vašem uh, kabinetu prilikom posjete uh, Mitropolita uh, Jovanikija. Znamo kakva se sve bura digla, imali smo mi temu u našem studiju vezanu za to, bio je gospodin... Đoković, e, pa evo, kada ste tu, da nam prokomentarište tu situaciju. I samo da se nadovežem, da se nadovežem na ovo, pošto iduće pitanje, kada ćete donijeti odluku da se ne unose zastave drugih država u parlament Crne To je jedno od pitanja. Prvo da vam Crnega. kažem da sam veoma ponosan, što je meni pripala čast da kao predsjednik parlamenta, posle, mogu slobodno reći, posle 80 i više godina, u Skupštini Crne Gore dočeka Mitropolita Crnogorsko-Primorskog na onaj način kako to zaslužuje njegovo dostojanstvo i neko ko sjedi na katedri e, i na stolici svetog Petra Cetinskog. Dakle, e, dužno poštovanje koje sam ukazao kao predsjednik Skupštine, Uh, mislim da treba da služi na čast svima, ne samo meni, jer ja ću evo danas, posle ovog sastanka, uh, u Skupštini Crne Gore primiti nadbiskupa Barskog. I vjerujem da će i rejs uh, biti gost naše Skupštine. Ja mislim da je to dobro za Crnu Goru, da imamo sve te važne ljude, vjerske lidere, da ih imamo, jer je potrebno da Skupštine ima dobre odnose i da gradi i je dobre odnose sa svim vjerskim organizacijama u Crnoj Gori. A što se tiče same trobojke, moram da vam kažem da je ta zastava mi kabinet ukrasila. Zato što je a, to bila zastava Crne Gore, dugi niz godina. U tom kabinetu duže je stajala, bar tri puta, ta zastava trobojka nego što je stajala ova sadašnja, Alaj Barijak da. i sadašnja državna zastava Crne Gore. Uh, u tom kontekstu pomirenja koga promovišem, pa moramo se miriti oko uh, i oko nekih simbola koji su nesporni svima. Trobojke zastava Crne Gore i knjaževine i kraljevine i one socijalističke republike Crne Gore i onda republike Crne Gore, ova koja je bila u zajedničkoj državi sa Srbijom u Savjeznoj Republici i Jugoslaviji. Većina od ovih mojih kritičara ozbiljnijih godina Pa nema jednog od njih koji nema kući fotografije gdje iza njega stoji trobojka, bar kada se ženi. I onda mi je, onda mi je čudno, što mrze ljudi zastavu koja je njihova? Koja je njihova? To ja, ja mislim da, da neki iskoraci poput tog iskoraka treba da nam pomognu i ta, name, ta tema treba da nam pomogne da gradimo jedno zajedništvo i pomirenje s tim što bi svak prinio ono što misli da je važno za njegovu stranu. Ako neko misli da treba da se pomirimo tako što ćemo svi doći na poziciju onoga koji je procijenio da je to najbolje, pa to nije onda nikakvo pomirenje. Pomirenje je kada svi, kada svi prihvatimo jedni od drugih, kada prihvatimo ono što nam je zajedničko. Je li zajedničko za sve nas u Crnoj Gori Njegoš? Jeste. Je li ta e, svetorodna dinastija važna za svako građan na Crne Gore? Ja mislim da jeste. Oni koji ima nije važno, oni će reći šta je to njima važno, pa da je i na tu temu pričamo. Ali Crna Gora svoje pomirenje mora da e, napravi oko onih visova istorijskih koji su nas najbolje podizali među drugim narodima i među drugim državama. Mi sada to što neko pokušava trobojku i taj čin e, moj da povuče u blato, ja mislim da i da to s najružnijim riječima opiše, ja mislim da pravi veliku grešku ja s njima neću polemisati, ali govorim našim rođacima Crnogorcima i često sebi postavljam to pitanje e, o tom jednom dijelu te elite koja pripada e, toj nacionalnoj zajednici, često postavljam pitanje a zašto ovi ljudi nas, Srbe, mrze, pa ne, mislim, nema potrebe. Hajmo da kao braće, jer mi smo rođaci, hajmo kao braće da tražimo neko rješenje različito, mislimo, imamo mi neke stvari koje su na važne, razumijemo i ove koje su vama važne, ali smo toliko malobrojni u Crnoj Gori da možemo lako da se dogovorimo ako ljudi jesmo. Tako je. Mislite li da bi ta plava boja na trobojci koja je posebno izazvala pažnju, da je bila plavetna, kako navode, umjesto te plave, da bi manje pažnje izazvala? Plava, plavetna, sve jedno, ali da je bila i plavetna, sve bi to bila ista priča. Evo da vam ja kažem da je bila potpuno no, blijedo plava, sve bi to bilo isto jer se traže, ljudi traže razloge da bi se svađali. Ja ne želim da se svađam, ja samo šaljem poruku, hajmo da se dogovorimo, ovo je bila naša zastava. Ova zemlja ima, ovo je stara država, ova zemlja svoj ima svoj istorijski kontinuitet, ova država ne počinje od 2006. Ona ima nešto i prije te 2006. Ima i prije 1945. Ima i prije 1918. Ima i prije e, 1702. Ova zemlja ima jedno veliko nasledđe od e, Vojislavljevića, Slavljevića, Nemanjića, Crnojevića, Balšića, Petrovića do današnjih dana. Ako taj kontinuitet želimo da čuvamo i da našu djecu nekako usmjeravamo da budu ponosna na historiju Crne Gore, onda to možemo raditi tako što ćemo jedni druge razumjeti i što ćemo jedne druge poštovati. Da se ne vrijeđamo. Ja nikog od njih nisam uvrijedio nikome nisam nikakvo zlo pomislio, očekivao sam sličnu reakciju s druge strane. Ali ljudi koji su navikli i pripadali režimu koji je gazio sve što je Srpsko u Crnoj Gori i vjerovao da će sa tim pritiskom kao konačni rezultat da ima asimilovanu Srpsku nacionalnu zajednicu, sada kada je shvatio nakon 30. avgusta da se to ne može desiti, onda za nije pošteno da kao braća sjedemo i dogovorimo se da kroz parlamentu izvršimo, a imat ćemo rezultate popisa. Kažemo, ljudi, ovo je naša slika, ovo je slika naše generacije. Puštimo što je bilo ranije, ovo je ovaj moment. Ajmo prema ovoj situaciji da definišemo ovu zemlju da ona bude svih nas. Kada završi se popis i prebroje se ove rezultate, kažem, kad konačno budu obrađeni, da znamo kakav je naš odnos i prema jeziku, a ako je srpski jezik većinski, zašto srpski jezik ne bi bio službeni? U Finskoj je. živi 5% šveđana, 95% finaca. Finski i švedski oba su službena jezika, samo ih ima 5%. A ovdje ako imate jezik koji im govori najveći broj građana Crne Gore, pa, zašto ne bi imao status pored ovoga koga su definisali oni, zašto i je srpski jezik ne bi imao status službenog jezika? pa onda tako oko ovih zastava. To, to su sve stvari koje se mogu riješiti ako je dobre volje u jednom kratkom dogovoru za pola sata. I da se to kroz parlament, da to prođe kroz parlament, da to ustanovimo, da ne gledamo ove, ovu, ovu situaciju kakvi smo gledali prije 30. augusta kada ljudi krenu na svadbu sa trobojkom pa ih negdje milicija zaustavlja da ih upozorava da ne mogu da nose tu zastavu. Sakoni treba da prate život a ne da mi sada postavljamo zakone suprotno životu. Gospodine Mandiću, prenijeću vam od gledalaca veliki broj pozdrava. Mi vam se zahvaljujemo što ste bili naš gost jutro i nadamo se da ćete nastaviti politiku pomjerenja i dijaloga u Crnoj Gori. To mi je velika želja. Ja kažem sam najiskusni političar. Kao mlad političar imao sam pravo da mogu da budem i temperamentniji i oštriji ali u ovim, kažem, dugim godinama bavljenja politikom i sa znanjima i iskustvom koje imam, znam da politika pomirenja, politika mira i politika stabilnosti nema alternativu. Hvala, Hvala vam puno. Hvala. Eto, Hvala. tako i završavamo temu jutra. Kratko pauza pa vijesti.